Poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje vesti na televiziji Zlatar. Moje ime je Vida Pušičić. I dalje se beleži veliki broj novoobolelih od koronavirusa u Zlatiborskom okrugu. U toku vakcinacija protiv koronavirusa i u selima opštine Priboj. Neradni dani u Srbiji od 30. aprila do 4. maja. U toku infrastrukturni radovi u Priboju. Zar je sreća blaga puna vreća novi konkurs Dino Parka na Zlatiboru? U predškolskoj ustanovi Paša i Nataša u toku realizacija školice sporta. Narednih dana kišovito i hladno, temperature ispod proseka za ovo doba godine. Koronavirus od prethodnog izveštaja do juče zabeležena je kod 124 osobe, u Užicu 45, dok se u Novoj Varoši beleži 5 novoobolelih. U zdravstvenom centru Užice na bolničkom lečenju nalazi se 372 pacijenta. U isturenom odeljenju opšte bolnice Užice u Novoj Varoši nalazi se 13 pacijenata pozitivnih na koronavirus. Od prethodnog izveštaja do juče COVID-19 potvrđen je kod 124 lica, Užicu 45, Priboju 13, Prijepolju 12, Arilju 10, Kosjeriću 10, Bajinoj Bašti 9, Požegi 9, Čajetini 6, Novoj Varoši 5 i Sjenici 5. Od početka epidemije do juče ukupno je potvrđeno 25.808 slučajeva infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. Na respiratorima su 24 životno ugrožena pacijenta, tri više nego dan ranije, od kojih je 18 na intenzivnoj nezi u Užicu i 6 u Priboju. U bolnicama Zdravstvenog centra Užice na bolničkom lečenju je 379 pacijenata, od kojih su 372 pozitivna na koronavirus. Sve COVID ambulante Zdravstvenog centra Užice u Zlatiborskom okrugu juče beleže 1046 pregleda, što je 165 manje nego dan ranije. U bolnicama je primljeno 36 pacijenata, dok su 44 otpuštena sa lečenja. Vakcinacija protiv koronavirusa odvija se i u selima u opštini Priboj. Mobilni tim Doma zdravlja boravio je u ambulanti u mesnoj zajednici Sastavci, gde je vakcinisano 60 punoletnih građana ovog kraja. A zajedno sa Sjeverinom i Kratovom vakcinisano je oko 200 građana, uglavnom starije životne dobi. Ste nekad primali vakcinu? Prošli sam lečer da priti. Dobro. A primili, jeste li ikad primili vakcinu? Nisam. Ovo je put. Shodno preporukama vlade Srbije, odnosno Ministarstva zdravlja, ove sedmice i u opštini Priboj formirani mobilni vakcinalni timovi za vakcinaciju seoskog stanovništva. Imunizacija u pribojskim selima obavlja se u ambulantama Doma zdravlja, i to ponedeljkom u mesnoj zajednici Sjeveren, utorkom u mesnoj zajednici Kratovo, danas je akcija realizovana u mesnoj zajednici Sastavci, a sutra će se vakcinacija protiv koronavirusa sprovesti u ambulanti u mesnoj zajednici Krajčinovići. Za prvu dozu vakcine danas u Sastavcima vladalo veliko interesovanje, a građane da dođu da se vakcinišu nije omeo ni sneg, niti niske temperature. Njihove utisci stali bi u jednu poruku. Vakcina je lek, a vakcinacija neophodna. Ovo je sad malo ispalo pravo, ja čekao sam ovo. Da nije bilo ovdje, ja svijet sviđa Priboj. Pa ja ću poručiti svi da se vakcinišu. Drugog izbora nema, evo sad je neki novi talas. Ja bih savjetovala svak da primi. Mi smo dosle bili zdravi, da nismo imali problema, ali pa smo došli da primimo. Savjetujem, sad svak prima, nek svak primi, nek ću sad. Vakcinacija bi i prije bila i sve narod vakcinisao i sad i treba. Sigurno, što je sigurno, sigurno, da prođe više ovo zlo, da. Treba, obaveza. Gore sam u selu, dolje u naselju, sam bio godinama. Interesovanje građana bilo veliko, ali je područje teritorijalno veliko. Akcija je pokazala da građani veruju savjetima struke, a nadležni tvrde da će svi doći na red. Ovo je pokazatelj da su građani zainteresovani da se vakcinišu i u velikom broju su došli. Ovo je dobro, ali treba nastaviti dalje da svi građani sa ovih područja sela budu vakcinisani. Interesovanjem građana ovog dela opštine Priboj zadovoljni su i u mobilnom vakcinalnom timu Doma zdravlja.
Danas je baš veliko interesovanje izraženo. Imamo danas 60 vakcina, smo predvidjeli otprilike da će biti. Svi su se odazvali, a imamo još zainteresovanih građana, bar još 50. Danas, znači mogli smo još 50 ljudi vakcinisati da smo znali. Otprilike od 50 do 60 godina je najviše sad ljudi koji su se javili. Mada smo mi po prioritetu već vakcinisali stariju uzrasnu grupu, znači prvo smo vakcinisali preko 90 godina, pa ispod ispod 90, otprilike ono od 80 do 90, pa od 70 do 80. I sad u suštini ostala je ova uzrasna dob koja se nije vakcinisala, pa i otprilike očekivano da oni budu najviše zainteresovani za vakcinaciju. I bez obzira na veliko interesovanje, struka ima savjet i preporuku svim punoletnim građanima. Moj savjet, svi ljudi, znači koji nisu preležali COVID, obavezno da prime vakcinu. A oni koji su preležali infekciju, treba i oni da se vakcinišu. Znači mjesec dana posle infekcije već mogu da se vakcinišu. U suštini najbolje bi bilo kad bi se svi vakcinisali. Znači svi preko 18 godina, to bi bilo idealno i tad bi mogli da očekujemo i stabilizaciju epidemiološke situacije i vraćanje života u normalu i tako. Za tri dana na tri lokacije u pribojskim selima vakcinisano oko 200 građana. Sutra se akcija nastavlja u mesnoj zajednici Krajčinovići, a sljedeće sedmice kreće nova akcija vakcinacije u selima opštine Priboj. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja odlučilo je da neradni dani u Srbiji budu od 30. aprila do 4. maja. Pravoslavni vernici u Srbiji imaće za uskršnje i prvomajske praznike 5 neradnih dana, a ukoliko su zaposleni, to znači da na posao neće ići od petka 30. aprila do srede 4. maja, odlučilo je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Pošto ove godine praznik rada pada u subotu, a Vaskrs se proslavlja u nedjelju 2. maja, to znači da će građani Srbije koji slave po julijanskom kalendaru odmarati 5 dana. Kako su ovu odluku objasnili iz ministarstva, po zakonu o državnim i verskim praznicima u Srbiji, ako jedan od datuma kada se praznuju državni praznici padne u nedjelju, ne radi se prvog narednog radnog dana. Ali pošto će se ove godine praznovati drugi dan Vaskrsa u ponedjeljak 3. maja, drugi dan praznika rada koji pada u nedjelju 2. maja prenosi se na prvi naredni dan, to znači na utorak 4. maja. Đacima praznici često donose male raspuste. Prema kalendaru Ministarstva prosvete, prolećni odmor za đake počinje 30. aprila i završava se 9. maja. Ako pandemija ne pokvari planove, učenici bi na letnji raspust trebalo da odu 21. juna, a nova školska godina počinje 1. septembra. Termin i dalje rezervisan za vesti televizije Zlatar, a u nastavku i ove teme. U toku infrastrukturni radovi u Priboju. Zar je sreća blaga puna vreća novi konkurs Dino Parka na Zlatiboru? U predškolskoj ustanovi Paša i Nataša u toku realizacija školice sporta. Bez obzira na promjenjivo prolećno vrijeme, u Priboju se ovih dana beleže redovne aktivnosti na sređivanju grada i putne infrastrukture. Tako su ovih dana krenuli radovi na revitalizaciji državnog puta drugog reda kroz gradsko područje. Na inicijativu rukovodstva lokalne samouprave, predsjednika opštine Lazar Rbovića i narodnog poslanika Krste Janjuševića, a kroz plan redovnog godišnjeg održavanja u javnom preduzeću Putevi Srbije, krajem protekle sedmice počeli radovi na revitalizaciji državnog puta drugog reda A191 kroz naseljeno mesto Priboj. S obzirom da ovdje kolovoz nije obnavljan od 1968. godine, dakle više od pola veka, potreba je bila evidentna, a revitalizacija kompletnog kolovoza neophodna. Tako je u zahvatu trenutno oko 13.000 kvadrata magistralnog puta kroz gradsko područje, za što će biti utrošeno oko 1.600 tona asfaltne mase. Pripremni radovi su odrađeni krajem prethodne sedmice i tokom vikenda. Najduža deonica od 1.264 metra u duž desne obale Lima između dva betonska mosta u novom delu grada asfaltirana je juče. Pojačano je bilo angažovanje mehanizacije, kamiona, valjaka i dva finišera.
Pa je magistrala širine 6,5 metara kroz naselje Prolice kompletno presvučena novim asfaltnim slojem, za što je utrošeno 1060 tona asfalta. Saobraćaj je bio obustavljen i preusmeren kroz novi deo Priboja, a nemari puteva Užice radili su bez predaha, sinoć do 22 sata, sve dok se posao nije završio. Pored ove urađene deonice, sa asfaltiranjem su pripremljene još tri kraće deonice na državnom putu između dva dela grada. Novim asfaltnim zastorom presvući će se i raskrsnica na Mostini i kolovoz na mostu preko Lima prema bolnici i domu zdravlja. Na zadovoljstvo vozača izravnjaće se i naborani deo kolovoza pre podvožnjaka prema Glišinoj vodi, a bit će asfaltirana i oštećena deonica puta na Jarmovcu posle skretanja za Pribojsku banju. Asfaltiranje ovih deonica usledit će čim to vremenske prilike dozvole. Investitor ovih poslova su Putevi Srbije, a radove izvode Putevi Užice. Dino Park na Zlatiboru raspisao je drugi međunarodni literarni konkurs za decu od 7 do 13 godina na temu Zar je sreća blaga puna vreća? Radove je potrebno slati na adresu Dino Parka do 25. aprila, a pobednici će biti poznati do 1. maja. Također se organizuje i dečiji Dino kviz. Dino Park je nakon odličnog odziva na prvi međunarodni literarni konkurs odlučio da i ove godine pozove decu da maštaju i pišu na zanimljivu temu Zar je sreća blaga puna vreća. Nagrade koje ih očekuju dovešće ih, između ostalog, na vikend sa porodicom upravo na Zlatibor i veličanstvenu šetnju među dinosaurusima. Prošli put su nam se odazvala deca iz svih bivših republika, voljeli bi da i ovog puta bude tako. Proglašavanje pobednika bit će 1. maja, glavna nagrada je vikend na Zlatiboru, imamo drugu i treću nagradu. Voljeli bi da nam deca pišu, ovoga puta, imali smo prošli put veliki broj radova, ovoga puta bi volio da pišu bez roditelja, bez pomaganja, jer je tema zaista fantastična, tako da onako iz srca napišu, pa makar i mislili da je sreća blaga puna vreća, da zajedno diskutujemo o tome. Ako okolnosti dozvole, sva ta deca koja će ući u top 15 nagrađenih, naša želja da u junu mesecu, zapravo u julu mesecu, napravimo jedan veliki festival na otvorenom, kada ćemo svu tu decu iz bivših republika i susednih gradova okupiti na jednom mestu. Svoje radove deca mogu slati u elektronskoj formi na mail marketing.dinopark@gmail.com ili u pisanoj formi na adresu Ulica Sportova BB Zlatibor Dino Park. Pored konkursa, iz ovog zanimljivog parka najavljuju još lepih dešavanja, a jedno od njih je i organizovanje dečijeg Dino kviza. Dino će putovati kroz celu Srbiju, svaki grad ili opštinu. Šta će se zapravo dešavati? Dino će želiti da upozna svaki grad i opštinu u Srbiji. Pod sloganom Izađi na trg i predstavi Dinu svoj grad, mi ćemo obilaziti gradove i naravno uvek najaviti u koji grad idemo, gde će deca moći da dođu, da se prijave, zapravo to je otvoreno karaktera na trgovima i gde će naravno Dino upoznavati sa svojim gradom, a onaj kojim bude imao najinteresantnije odgovore i najinteresantnije pitanja za Dina i zapravo najinteresantnije predstavio svoje mesto, bit će nagrađen. Ovoga puta, kao i uvek, su nas podržali naši svi poslovni partneri, prijatelji i saradnici, tako da će biti mnogo nagrada. Svaki grad će imati nešto drugačije od letovanja na Zlatiboru do opremanja za školsku godinu. Prvo predstavljanje bit će na Vaskrs na Zlatiboru, gde će deca koja se budu prijavila svoje vršnjake upoznati upravo sa Čajetinom, a iz parka pozivaju mališane da sve objave Dino Parka prate na Instagramu i Facebooku kako bi se uputili u pravila prijavljivanja. Također, park je pripremio nagradnu igru za odrasle. Naime, gosti koji ovih dana budu posetili Dino Park i VIP Kasa Klub, potrebno je da dobijene fiskalne račune ubace u označene kutije sa svojim podacima ispisanim na poleđini računa. Već 1. maja u Dino Parku će biti izvučen par koji će dobiti besplatan vikend na Zlatiboru. U predškolskoj ustanovi Paša i Nataša u toku je realizacija školice sporta. Realizator je profesor fizičkog vaspitanja Slobodan Jojević, a učešće je uzelo oko 60 mališana predškolskog uzrasta. U organizaciji Sportskog saveza Nova Varoš u toku je realizacija projekta Sportić u vrtiću u predškolskoj ustanovi Paša i Nataša. Realizator je master profesor fizičkog vaspitanja i sporta Slobodan Jojević. Učešće je uzelo oko 60 dece predškolskog uzrasta, gde se kroz igru i razne motoričke zadatke pripremaju za školu. Školica sporta se sastoji od vežbi oblikovanja zadataka za razvoj motoričkih sposobnosti kod dece, pa se
same vežbe odabiraju shodno uzrastu deteta. Realizacija ovog projekta započeta je još prošle godine u novembru, u trajanju od 60 minuta tri puta nedeljno. Deca iskazuju veliku zainteresovanost, ali i aktivno učestvuju u svemu. April i dalje bez proleća. Narednih dana promenljivo oblačno i hladno vreme, temperature ispod proseka, najviša dnevna danas do 11 stepeni. U Srbiji nas tokom dana očekuje promenljivo oblačno vreme sa lokalnom pojavom kratkotrajne kiše i pljuskova. Vetar slab i umeren na severu i istoku, povremeno i jak, zapadni i severozapadni, uveče u slabljenju. Najniža temperatura od minus 1 do 5, najviša dnevna od 8 do 11 stepeni. Uveče i tokom noći razvedravanje. U petak pretežno sunčano uz umeren razvoj dnevne oblačnosti. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 3 do 4, najviša dnevna od 9 do 12 stepeni. Uveče i tokom noći na jugu jače na oblačenje sa kišom. Poštovani gledaoci, pratili ste najnovije izdanje Vesti za 15. april tekuće 2021. godine. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.